Između 500.000 i milion građana Srbije vodom se snabdeva preko mreže koju su sami sagradili. Oni, po pravilu, o svom trošku moraju da održavaju vodovodne cevi, iako im komunalna preduzeća uredno, kroz cenu vode, naplaćuju troškove održavanja mreže. Kako nam je ispričao Zoran Mitić iz Beograda, građani dela Kijeva u kojem živi su sami pre više desetina godina gradili vodovodnu mrežu. Cevi su tada postavili kroz parcelu jednog meštanina jer je tako bilo potrebno manje cevi nego da je vodovodna mreža postavljena po javnoj površini. Zbog ovakvog rešenja meštani su nekoliko decenija kasnije dospeli u nezavidnu situaciju. Problem je ispao isto kada je čovjek kupio deo njive i u koju je uložio i pravio kuću i vremenom je izbacivao mrežu našu vodovodnu, tako da je do prošle godine ona ispala i morala da ide pored pruge. Vodovodnu cev pored pruge su postavili sami meštani jer bi u suprotnom ostali bez vode. Međutim, cev je u aprilu 2014. godine pukla, što je zadalo velike probleme stanovnicima Kijeva i ugrozilo bezbednost korisnika železnice. Ta je opasnost taka da udara mreža u, voda udara u mrežu visokog napona koji napaja mašine železnice. Dodatni problem je i to što je cev postavljena suviše blizu pruge. Iz Železnica Srbije navode da, prema propisima, rastojanje između vodovodne cevi koja je paralelna sa prugom i pruge može iznositi minimalno 6 do 8 metara u dužini i 1,2 metra u dubini ispod zemlje. Ali zbog izgradnje urbane strukture grada i naselja u njemu nije redak slučaj da se cevi vodovoda nađu znatno bliže od pruge. U ovom konkretnom slučaju pucanja cevi, voda trenutno ne ugrožava trup pruge ni kontaktnu mrežu, tako da je železnički saobraćaj bezbedan i nije ugrožen ni na koji način. Meštani su, kako Zoran navodi, za početak prekrili mlaz vode daskama i to predstavlja privremeno rešenje. Mitić se još 2000. godine obraćao vodovodu s molbom da se reši problem vodosnabdevanja u Kijevu. Međutim, iz Beogradskog vodovoda su odbili takve zahteve jer, kako kažu, u slučajevima kada su građani radili mrežu bez tehničkih uslova, saglasnosti i vrlo često van standarda, takve mreže se ne primaju na održavanje. U Sekretarijatu za inspekcijske poslove grada Beograda ističu da su korisnici mreže koja nije u sistemu održavanja vodovoda dužni da o svom trošku otklanjaju kvarove na tim vodovodnim instalacijama. Međutim, ostaje nejasno zbog čega vodovod i potrošačima koji sami vrše popravke na vodovodnoj mreži naplaćuje troškove održavanja. U Beogradskom vodovodu su nam rekli da oni tekuće i investiciono održavanje vodovodne mreže finansiraju iz sopstvenih sredstava, odnosno iz cene vode i odvođenja otpadnih voda. S obzirom na to da je u cenu vode uračunato i održavanje, za građane koji sami održavaju mrežu, cena vode bi trebalo da bude niža. Ipak, prema odluci o ceni vode i odvođenju otpadnih voda iz 2014. godine, cena kubnog metra isporučene vode za sve potrošače na teritoriji grada Beograda koji pripadaju sistemu vodosnabdevanja javnog komunalnog preduzeća Beogradski vodovod i kanalizacija je ista. To znači da vodovod svim korisnicima na plaćuje održavanje mreže, bilo da tu uslugu obavlja ili ne. Građani ovog dela Kijeva su tako više od 20 godina, od kada im je uveden blok vodomer, plaćali vodovodu uslugu koju ne dobijaju. Ta nelogičnost očigledno ne brine nadležne institucije. Istog dana, kada su nam uputili odgovore u vezi sa slučajem pucanja vodovodne cevi, iz Sekretarijata za inspekcijske poslove su upozorili mesnu zajednicu Resnik da, ukoliko se kvar ne otkloni u roku od 5 dana od dana prijema ovog dopisa, pored troškova koje ćete snositi za uvećanu potrošnju vode, bit ćete isključeni sa gradskog vodovoda. Meštani su, tako, sa jedne strane obavezni da sami popravljaju cevi kako ih nadležne institucije ne bi isključile sa gradskog vodovoda, dok, sa druge strane, plaćaju vodovodu održavanje mreže. Nažalost, ovo nije usamljen slučaj.
iz Beogradskog vodovoda nismo dobili informaciju koliko se domaćinstava snabdeva preko neuslovne mreže. Rečeno nam je samo da na teritoriji grada postoji više naselja koja imaju nelegalne mreže i da od ukupnog broja vodomera u Beogradu oko 0,25% su takozvani blok vodomeri iza kojih se nalazi nelegalna mreža. Na osnovu ovog podatka nije jasno koliko se građana snabdeva vodom sa mreže koja nije izvedena u skladu sa propisima. Nadležni u Kragujevačkom vodovodu su nam pružili jasniju informaciju. Prema podacima iz 2012. godine, oko 25.000 domaćinstava u Kragujevcu i okolini se snabdeva vodom sa neuslovne vodovodne mreže. Jedino što je na kraju jasno je da ovaj problem neće biti skoro rešen. Građani, a ni lokalne samouprave, nemaju novca da izgrade novu ili rekonstruišu stare vodovodne mreže. Lokalne samouprave bi svakako mogle da umanje cenu vode koju naplaćuju građanima priključenim preko neuslovnih vodovodnih mreža za procenat koji odlazi na investiciono i tekuće održavanje mreže. Jasno je i da se ovo neće desiti jer bi time umanjili prihode komunalnih preduzeća. Građanima ostaje samo da, u saradnji sa lokalnim vlastima, pokušaju da nađu način na koji zajedno mogu da finansiraju rekonstrukciju vodovodne mreže.